Manastir Krušedol, zadužbina despotske porodice Branković, važi za jedan od najznačajnijih srpskih manastira, naročito zbog njegove uloge posle velikih seoba Srba, kada je postao središte duhovnog života i očuvanja srpskog i pravoslavnog identiteta s obe strane Save i Dunava. Manastir Krušedol privlači pažnju i kao mauzolej, u kome se nalaze grobna mesta njegovih osnivača Brankovića, kralja Milana, prvog srpskog kralja u modernoj istoriji, kneginje Ljubice Obrenović, supruge knjaza Miloša Obrenovića, kao i patrijarha Arsenija III. Čarnojevića i Arsenija IV. Jovanovića Šakabende, ali i slavnog srpskog vojvode Stevana Šupljikca. Interesantan je podatak da je i Laza Kostić jedno vreme boravio u ovom manastiru, i to zbog neuzvraćene ljubavi prema mladoj Lenki Dunđerskoj.